večeras sa vama Eldar Hurić. Dobro večer. Počinje Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ovo su vijesti dana. Treba li Bosna i Hercegovina uvesti obavezno služenje vojnog roka? Šta kažu stručnjaci, a šta građani? 90% naših građana smatra da bi trebalo uvesti ili obavezni vojni rok ili neki vid regrutacije. Obilježena 31. godišnjica osnivanja 210. viteške oslobodilačke brigade Nesib Malkić. Prošla je sva ratišta što se tiče drugog korpusa i cjelokupne Bosne i Hercegovine. Svoj ratni put je završila u Krajini u Sanskom Mostu. Iz Sarajeva poslane globalne poruke mira, tolerancije i univerzalnih zajedničkih vrijednosti. Ukoliko se prepustimo da nas vodi Božja riječ, razlike među nama nikad neće dovesti do sukoba. Zabilježili smo kako je Crveni križ Tuzla obilježio Svjetski dan bolesnika. Crveni križ je organizovao posjetu bolesnicima na klinici za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i također imat ćemo posjetu koju ćemo obaviti na klinici za psihijatriju u Solini. Sutra pretežno oblačno s kišom. U posljednje dvije decenije većina zemalja u regiji je ukinula obavezno služenje vojnog roka. Vojni sukobi u svijetu prijete miru, te ponovna trka u naoružavanju mnoge su potaknuli da drugačije razmišljaju. Treba li Bosna i Hercegovina ponovno uvesti obavezno služenje vojnog roka? Prema istraživanju Centra za sigurnosne studije, 90% ispitanika je pozitivno odgovorilo. Kao najučestaliji razlog, navode da je to odličan alat za sticanje discipline i radnih navika. Vojni analitičari smatraju da bi cijela priča bila preskupa, te da u srednje škole i fakultete treba uvesti predmet o osnovnim vojničkim vještinama. Obavezno služenje vojnog roka u Bosni i Hercegovini obustavljeno je 2006. godine kada je reformom odbrane stavljen izvan snage zakon kojim je to bilo regulisano. O pitanju koje se trenutno nalazi u fokusu interesovanja mnogih evropskih i regionalnih zemalja, Centar za sigurnosne studije sproveo je ispitivanje stavova građanki i građana o uvođenju obaveznog vojnog roka u Bosni i Hercegovini. Posredstvom online anketnog upitnika ispitivanje je obuhvatilo blizu 400 ispitanika. 90% naših građana smatra da bi trebalo uvesti ili obavezni vojni rok ili neki vid regrutacije, da li on sad to 6 mjeseci ili nešto tako. Uglavnom, pozitivna je populacija i mlađa do 35, ali i preko 35 negdje podjednaki. Vojni analitičar Nedžad Ahatović ideju uvođenja obaveznog služenja vojnog roka gleda sa nekoliko aspekata. Jedan je financijske prirode, a drugi dužina vojnog osposobljavanja. Vojni rok od mjesec dana, to nije dovoljno. Čak vojni rok od ni od 3 mjeseca, ni od 4 mjeseca, ni od pola godine nije dovoljno da bi se savladalo osnovne vojničke vještine. Bolje je onda uvesti predmet uz obavezan predmet u srednje škole i fakultativni predmet na fakultete kad je u pitanju upoznavanje s osnovnim vojničkim vještinama u saradnji sa Ministarstvom odbrane, nego da se uvodi vojni rok, jer bi na taj način u suštini samo napravili trošak koji oružanim snagama koje bi se možda te novce mogli potrijebiti za nešto drugo. Građani koje smo anketirali istog su stava. Ja mislim da treba, ali u nekom kraćem trajanju u odnosu na nekada ono prije. Ja mislim da ne vidim ništa loše u tom. Mislim da bi trebalo to uvesti na državu. Jednostavno, današnja omladina nije to viško prije. Uvođenje vojnog roka bi bilo dobro onako za disciplinu, ali već neki, mnogi bi se ne bi složili s time, jer nekima je jednostavno mrsko, a onako generalno ja mislim da bi možda i bilo bolje da se uvede. Vojni rok obavezno treba služiti, jer ova omladna sutra da zapuca nemaju pojma ni o čemu. Treba, ali kakva smo država, iskreno ne znam šta da kažem, možda i ne. Pa ne bi bilo loše, da vam kažem. Jer vojni rok je vojni rok. Da čovjek se dok je mlađi, da se nauči i kulturi, i redu, i radnim iskustvu i sve. I u Centru za sigurnosne studije navode da su ispitanici kao razlog uglavnom naveli uvođenja reda među mladima. Da se pruži naravno i podrška državi, posebno oružanim snagama koje su zadužene kako za odbranu Bosne i Hercegovine, tako i za pomoć civilima u slučaju nepogoda.
S obzirom na trenutnu političku i ekonomsku situaciju, teško je zaočekivati da bi Bosna i Hercegovina u skorije vrijeme mogla vratiti obavezno služenje vojnog roka. Vojni analitičar Ahatović smatra da bi se to moglo realizovati uz pomoć međunarodne zajednice, odnosno NATO partnera i Sjedinjenih Američkih Država. U tom slučaju, mladi Bosne i Hercegovine bi se mogli ponovo naći u vojnim uniformama. Na današnji dan prije 31 godinu formirana je 210. Viteška oslobodilačka brigada Nesib Malkić. Učestvovala je u borbama na skoro svim ratištima, ne samo u zoni odgovornosti drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, već i šire. Veliki broj bivših boraca ove brigade i saboraca Živinjičkog heroja, predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti, Tuzlanskog kantona, resornog federalnog ministarstva i oružanih snaga, kao i boračkih udruženja, odali su počast i položili cvijeće na spomeniku u centru Živinica, nakon čega je upriličena svečana akademija. Podsjećamo, Nesib Malkić je bio i nosilac ratnog priznanja Zlatni Ljiljan od 93. Poslovno je odlikovan ordenom heroja oslobodilačkog rata 94. godine. Svi smo Nesib, pogotovo u ratu kada nam samo najbolji sinovi, patriote, dobrovoljci, gazije i heroji ulivaju nadu da će rat jednom stati, a mi preživjeti. Heroj oslobodilačkog rata Nesib Malkić poginuo je u 32. godini života. Bio je prvi komandant na današnji dan 1993. formirane 210. Viteške oslobodilačke brigade. Uz Živinjičke ose, to su najpoznatiji borci Bosne i Hercegovine. Nažalost, mi smo 25. oktobra 1993. godine izgubili naše komandante, izgubili još 4 oficira iz komande, 5 nas oficira je teško ranjeno, ali je brigada posle tog događaja brzo konsolidovana, formacijski popunjena i nastavila je svoj borbeni put ka slobodi. Na svečanoj akademiji upriličenoj povodom godišnjice 210. Viteške oslobodilačke brigade Nesib Malkić moglo se čuti mnogo bitnih detalja. Sama činjenica da je kroz jedinicu prošlo 3236 dobrovoljaca, koji je 116 dalo svoje živote, od koje je čak 848 ranjenih, od čega je 248 teško ranjenih, 22 nosilaca Zlatni Ljiljana, 5 srebrnih štitom. Brigada svjedoči o velikom doprinosu Živinica i Živiničana odbrani zemlje, a činjenica da je bila jedna od najboljih obavezuje. Utemeljiti jedno kolektivno sjećanje je teško, ali mislim da ga je mnogo teže održavati, a ovakvim događajima i skupovima mislim da mi tu upravo činimo i održavamo tu kolektivno sjećanje na borbu za našu državu koja se desila od 92. do 95. godine, a i historiju koju mi evo smo sačuvali, jer Bosna i Hercegovina nije nastala 92. godine, ona ima svoje korijene mnogo, mnogo dublje. Ovo je prva oslobodilačka brigada koja je nastala na teritoriju grada Živinica i u okviru drugog korpusa. Prošla je sva ratišta što se tiče drugog korpusa i cjelokupne Bosne i Hercegovine. Svoj ratni put je završila u krajini u Sanskom mostu. Ovom drugom zvaničnom obilježavanju godišnjice brigade prisustvovali su i saborci Sarajeva. Mi težimo tome da podržimo rad ove udruženja i da ne zaboravimo ulogu naših heroja odbrani o Bosne i Hercegovine periodu 1995. Naš heroj Nesib Malkić je bio heroj, odbranio je naš grad Živinice i tekako je bitno i značajno da se sjetimo njega, jer da nije bilo njega ne bi bilo ni nas danas. Čuvajmo uspomene na naše heroje i časnu odbranu. Prenosimo ih na mlade naraštaje i nadajmo se dobru. Povodom ubistva Amre Kahrimanovića oglasili su se iz sindikata policije MUP-a TK, izražavajući najiskrenije osjećaje saučešća porodici i prijateljima ubijene Amre. Iz sindikata najoštrije osuđuju ubistvo. Svjesni su da je događaj uznemirio građane Tuzle, Tuzlanskog kantona i cijele zemlje, posebno jer je krivično djelo počinio policijski službenik. S druge strane, štetnim smatraju širenje dezinformacija o radu policijskih službenika uprave policije MUP-a TK, kojima se na taj način narušava ugled, a čin pojedinca poistovjećuje sa svim policijskim službenicima, što dodatno izaziva uznemirenost građana kao i nepovjerenje u rad policije. Sindikat policije daje punu podršku svim službenim organima da na efikasan, objektivan i zakonit način provedu istragu u ovom slučaju, navodi se između ostalog u saopćenju sindikata policije MUP-a TK.
Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine i Liga muslimanskog svijeta organizovali su danas u Sarajevu međunarodnu konferenciju pod nazivom Članovi parlamenata i vjerski lideri za mir i suživot. Konferencija je okupila predstavnike i članove parlamenata, vjerske lidere, predstavnike civilnog društva, članove akademske zajednice i druge stručnjake iz velikog broja država kako bi se uključili u dijalog i zajednički definisali ključne mjere za izgradnju povrijeđenih, odnosno pravednijih društava u kojima će politika, institucije i građani raditi za opće dobro. Skup je otvorio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, koji je kazao da je pitanje života i mira ili života u miru aktuelno i danas i da je glavno pitanje koje se pred Bosansko-Hercegovačko društvo postavljalo nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma u novembru 1995. godine. S obzirom na to da je to ujedno bio mirovni sporazum, upravo je od stanja mira ovisilo održavanje čitave ustavne i društvene strukture unutar Bosne i Hercegovine, koja je ustanovljena kroz teške kompromise. Mir je dakle bio u središtu onoga što je nakon agresije i krvavog rata bio naš opći, odnosno zajednički interes. Brojni sigurnosni i drugi izazovi, pa i tenzije u ovom postdejtonskom periodu historije Bosne i Hercegovine nisu mogli nadjačati osnovnu građansku potrebu za mirom i stabilnošću, rekao je Komšić. U obraćanju prisutnima Reis Ulema Husein Efendija Kavazović poručuje da su bratstvo i dijalog među vjernicima i mir među vjerama jedna od naših primarnih briga. Ocijenio je da je pitanje koje se iznova nameće, a koje je egzistencijalno važno, šta bismo trebali činiti kako bi bratstvo među nama ljudima bilo čvrsto i postojano. Ukoliko se prepustimo da nas vodi Božja riječ, razlike među nama nikad neće dovesti do sukoba, jer Božja riječ nas motivira da živimo sa svim našim razlikama kao braća i sestre, prihvatajući jedne druge. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić izjavio je na konferenciji da je mir moralni imperativ i najosnovnija ljudska potreba, te da je ključno preventivno i pravovremeno djelovanje kako bi se izbjegli sukobi i sačuvao mir u svijetu. Ova konferencija ima izuzetno važan značaj i zbog činjenice da se održava u Sarajevu, u gradu koga zovemo Jerusalemom Europe, u gradu kojem već 500 godina jedni pored drugih stoje bogomolje monoteističkih religija i upravo samo to se može naći, samo jedini grad u kojem se mogu naći takvi primjeri međusobnog zajedničkog života jeste upravo Sarajevo. Bosna i Hercegovina je mjesto susreta istoka i zapada, zbog čega je izvor nadahnuća za multikulturalnu, civilizacijsku i svaku drugu različitost, kazao je Muhammad bin Abdulkarim al-Isa, generalni sekretar Lige muslimanskog svijeta, i dodao: Danas smo posebno sretni i radosni jer održavamo ovu svjetsku konferenciju baš ovdje u Bosni i Hercegovini, u parlamentu Bosne i Hercegovine. Ovo je parlament koji je primjer različitosti i primjer inspiracije stvarnih civilizacijskih i ljudskih vrijednosti. Jako sam sretan kada slušam mog dragog prijatelja, člana, kolege parlamenta Bosne i Hercegovine, gospodina Denisa Zvizdića, kada s takvom iskrenošću govori o duhu tolerancije, o duhu koegzistencije koja vlada u ovoj zemlji. Na konferenciji članovi parlamenata i vjerski lideri za mir i suživot planirano je da bude usvojena i zajednička izjava o neophodnosti dijaloga sa različitim vjerama, kulturama i etničkim grupama za suživot i mir. Nespremnost međunarodne zajednice da i pored presuda Međunarodnog suda pravde zaustavi zločine s elementima genocida nad palestinskim narodom, što će imati negativne reperkusije na narod Izraela, najbolje govori o krizi moralnosti, humanosti, ali i globalnih odnosa kojim svjedočimo, poručuje ovom prilikom i Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. U međuvremenu najmanje 164 Palestinca su ubijena u posljednje 24 sata u izraelskom granatiranju Rafaha, grada koji se nalazi na samom jugu pojasa Gaze i u blizini egipatske granice.
Stabilna je situacija sa požarima na području općine Kladanj. Radnici su i danas na terenu i privode kraju gašenje požara na planini Konju, kazao je direktor javnog preduzeća Šume TK Almir Huskić. Podsjećamo, proteklih nekoliko dana na području općine Kladanj izbilo je više požara. Najteža situacija je bila na planini Konju, gdje je vatrom bilo zahvaćeno 60 hektara borove šume. Situacija se smirila i ranije, ali evo, hvala Bogu, i uklad je konačno pala kiša, dosta nas je zaobilazila, ali evo, i ono što je ostalo, znači, na samom požarištu, na par mjesta gdje ona još bilo malo vatre i dima, i to će svako Bog da vrlo brzo ugasiti. Mi smo imali razgovore sa policijskom upravom Kladan vezano za situaciju oko požara, tako da smo dobili na informacije i od njih, i dobili obećanje da će se i oni u narednom periodu malo više angažovati oko obilazaka terena. Naravno, njima fali ljudi. Mislim da ćemo postići ono što svi želimo, jel, da se ovakve stvari dešavaju ili nikako, ili bar što manje u narednom periodu. U muftijstvu u Tuzlanskom danas je održan prijem povodom dugogodišnje saradnje muftijstva i UKC-a Tuzla, odnosno klinike za transfuziologiju. Povod današnjeg susreta su aktivnosti koje se već 15 godina provode na organizovanju dobrovoljnih akcija darivanja krvi i vrijednih donacija koje je muftijstvo doniralo ovoj klinici. Krv nije moguće proizvesti na umjetan način, te jedini izvor tog lijeka čovjek. Kako bi se osiguralo brzo, kvalitetno i sigurno liječenje bolesnika, potrebno je uvijek imati dovoljan broj davalaca krvi, a time i dovoljne količine krvi u zalihama. Ovu potrebu odavno su prepoznali u muftijstvu Tuzlanskom i već 15 godina rade na omasovljavanju dobrovoljnih davalaca koji dragocjenu tečnost daruju Poliklinici za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli, kaže Mumin Efendija Mumić, koordinator za društvenu brigu muftijstva Tuzlanskog. I na ovaj način da pozovemo i sve ostale da se uključe u ovu vrstu aktivnosti i činjenja dobra, imajući na umu da je krv lijek koji se ne može proizvesti, da je to lijek koji čovjek zdrav može darivati drugome. Tako da mi, dakle, u svojim promocijama skrećemo pažnju zdravim ljudima da dok su zdravi da učine dobro. Tokom današnjeg prijema u muftijstvu, VD direktorica Poliklinike za transfuziju doktorica Sunita Ćustendil Delić nije krila zahvalnost prema ovoj instituciji koja prije svega misli na dobrobit građana sa posebnim akcentom na njihovo zdravlje. Zaista nam puno znači takav oblik saradnje, s obzirom da svi znamo da krvi je sve manje i manje i da krv je jedini lijek koji je humanog, odnosno ljudskog porijekla, da ga ne možemo dobiti, odnosno proizvesti na neki vještački način. Tokom današnjeg razgovora sa uvaženim muftijom Vahid Efendijom Fazlovićem, doktorica Ćustendil Delić je izrazila zahvalnost za vrijednu donaciju, a prije svega brzu reakciju muftijstva, koje je po ko zna koji put bilo na visini zadatka. Nailazimo na mnogobrojne probleme u smislu i obrade i prerade krvi i njegovog čuvanja, tako da ovom prilikom prije svega ja bih se iskreno zahvalila svim predstavnicima i organizaciju Međusa islamske zajednice koji nam je napravio jedan veliki značajan dar, a to je da su nam darovali prošli mjesec dva zamrzivača za čuvanje plazme i jedan zebra štampač koji nam je bio od izuzetno velike važnosti. Koliki značaj ima svaka darovana kapljica krvi i spoznaja da nekome možemo spasiti život, najbolje opisuje ajet iz Kur'ana. Ako spasimo jedan život, kao da smo spasili cijeli svijet, cijelo čovječanstvo. Plasiranje trahealnih stentova je nova procedura koja se do sada nije izvodila u Bosni i Hercegovini. UKC-u Tuzla jeste proteklih nekoliko dana. Naime, u stručnoj posjeti UKC-u Tuzla boravio je doktor Vukojica Karličić, interventni pulmolog iz Beograda. Tokom boravka sa medicinskim osobljem Klinike za plućne bolesti UKC-a Tuzla izveo je dva zahvata plasiranje stenta u traheju kod pacijenata sa tumorom pluća. Sama procedura plasiranja stenta traje oko pola sata, pojasnio je načelnik Klinike za plućne bolesti UKC-a Tuzla dr. Dženan Halilović, koji je uz doktora Karličića učestvovao u plasiranju pomenutih stentova.
A svjetski dan bolesnika, predstavnici i volonteri Crvenog krsta Tuzla obilježili su posjetom klinike za plućne bolesti UKC-a Tuzla. Pacijentima na bolničkom liječenju podijelili su prigodne pakete. Cilj obilježavanja svjetskog dana bolesnika je posticanje svih nas da promislimo o vlastitim mogućnostima učestvovanja u brizi za oboljele. U sklopu zapravo principa Crvenog križa, jedan od najvažnijih je taj prvi princip je humanost, da pokažemo da se mora obratiti pažnja na bolesnike. U suštini to jest cilj svjetskog dana bolesnika, da se obrati pažnja na njih, na njihovo zdravstveno stanje, a Crveni križ jednim dijelom upućuje javnosti da se poboljša zdravstveni sistem i na jedan način da se zahvalimo svima koji i zdravstvenim radnicima i onima koji brinu na neki način o bolesnicima. Da li to bilo u kliničkim ustanovama ili u kući. Također ovaj svjetski dan bolesnika želim da se zahvalim i svojim kolegama koji su na programu njege i pomoći u kući, koji na nesebičan način sebe zalažu kako bi pomogli bolesnicima koji borave u svojim domaćinstvima. Meni je drago što je Crveni križ danas naš gost, što će jednim donacijom nekakvih paketa za pacijente olakšati one dane koji su u bolnici. Nažalost, klinika za plućne bolesti ima svoje kapacitete koji su djelomično ispunjeni, zavisno od ovih današnjih situacije i sa virusima i sa upalama pluća i ostalim malignim oboljenjima. Hvala vama svima koji mislite i na njih i na nas. Naravno, mi smo tu da pomognemo njima kako god. Mi sa ove medicinske strane, a vi ovo preko puta medija. Stvarajmo zajedno mogućnosti za uspjeh mladih osoba sa invaliditetom, naziv je projekta prezentiranog danas u Tuzli. Projekt je podržala Fondacija Tuzlanske zajednice. Realizuje se u suradnji sa Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom Univerziteta u Tuzli i trajeće je do kraja marta ove godine. Zakon o osnovnom obrazovanju i odgoju govori o tome da svaka osoba ima jednako pravo pristupa i jednake mogućnosti učešća u odgovarajućem obrazovanju, bez diskriminacije na bilo kojoj osnovi. Međutim, u praksi situacija je mnogo drugačija. Osobe sa invaliditetom, iako posjeduju iste potencijale kao i svaka druga osoba, veoma često su suočeni sa diskriminacijom. To je u ranom djetinjstvu osjetila Jemina Hatemić, kada joj nije dopušten upis u osnovnu školu. Ja sam neko koji ima 28 godina, meni je uskraćeno osnovno ljudsko pravo, znači ja sam sa svojih 7 godina doživjela najveću moguću diskriminaciju. Kada su moji vršnjaci polazili u osnovnu školu, ja poziv za upis nisam dobila i ja tek danas sa 28 godina, zahvaljujući Reset organizaciji i donatorima, pohađam osnovnu školu u privatnoj ustanovi. Evo, za par dana imam ispit koji označava završetak 5. razreda. Projektom je obuhvaćeno od aktivnosti okrugli stolovi, 2 okrugla stola. Održat će se 13 javnih kampanja u svim opštinama Tuzlanskog kantona. Također, urađena je brošura gdje će se upućivati javnost na prava koja su zagarantovana zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji, da se upoznaju malo više o pravima zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, zapošljavanje osoba s invaliditetom. Projekat traje od polovine novembra prošle godine i trajaće do kraja marta ove godine. Osobe sa invaliditetom se zapošljavaju pod specifičnim uvjetima u institucijama ili kompanijama koje su osnovane sa namjerom zapošljavanja ovakvih osoba. Ovo uključuje i zaposlenje u organizacijama koje se bave problemima osoba sa invaliditetom, poput udruženja i saveza. Sa terena, informacija ono što imamo, privatna preduzeća, pored benefita koje imaju zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i ne usuđuju se da zapošljavaju osobe sa invaliditetom, vjerovatno zbog nekog straha od nepoznatog radi invaliditeta tih osoba. Cilj ovog projekta je prije svega promocija profesionalne rehabilitacije mladih osoba sa invaliditetom. To će se postići kroz javne kampanje kao i izrada upitnika o opštim stavovima građana kada je u pitanju zapošljavanje osoba sa invaliditetom, rečeno je ovom prilikom. U nastavku slijede i sportske aktuelnosti, u studiju kolega Almir Hurić. Almire, karatisti BH ostvarili su historijski uspjeh na europskom prvenstvu. Tako je, fantastičan nastup naših kadeta, juniora i mlađih seniora. 6 medalja za 3. poziciju u ukupnom poretku u konkurenciji 49 zemalja.
Almire, hvala za sad. Poštovani gledatelji i slušatelji, u nastavku pogledajte Sport dnevnik, nakon toga vremensku prognozu. O 19:35 na ovo izdanje emisije U fokusu.